Odbornici Paljanske skupštine usvojili su danas izvještaj o radu načelnika opštine za prošlu godinu. Načelnik opštine Boško Jugović izrazio je zadovoljstvo zbog usvajanja izvještaja, istakavši da je izvještaj specifičan jer je prošlu godinu obilježilo slabo punjenje budžeta zbog pandemije virusa korona i iz tog razloga, kaže Jugović, prioritet u prošloj godini bili su posticaj stanovništvu, a ne ulaganje u investicije. Na izvještaj o radu načelnika odbornici su uputili kritike i sugestije, a one koje su konstruktivne će u narednom periodu biti usvojene, rekao je Jugović. U svakom slučaju, te primedbe koje su, one su, da kažemo, malo iskočile iz tačke dnevnog reda, mi smo komentarisali izvještaj o radu načelnika, ali se one odnose na unapređenje tog rada i u svakom slučaju ćemo prihvatiti sve ono što je pozitivno i svakako da bi mi bili srećni da uradimo, ali financije te koje odlučuju 2020. godinu, 2021. i punjenje budžeta će sigurno uticati na realizacije tih investicija. Nisu na mjestu ni sugestije da je trebalo obustaviti određene kapitalne projekte koji su u toku kad je u pitanju naša opština Pale. Mislim da smo na dobrom putu da od opštine Pale napravimo jednu zaista lijepu gradsku sredinu i bez obzira na tešku situaciju moramo održati taj kontinuitet i završiti te određene investicione cikluse, dovesti ih do kraja. Radi se o velikim i kapitalnim projektima koje nije moguće i nije realno završiti za jednu građevinsku sezonu. Odbornik Demosa Predrag Blagojević podržao je izvještaj o radu načelnika uz sugestije da u narednom periodu više sredstava iz budžeta opštine treba izdvojiti za rad Doma zdravlja Pale, kao i to da se preduzeću Putevi Republike Srpske uputi inicijativa za sanaciju puteva Pale Podgrab i Podgrab Vrhpraća. Također da se asfaltira konačno put do dvorišta i da se put Panorama Hotel Turist koji je bio zaobilaznica tokom renoviranja tunela Kalovita brda u potpunosti ponovo presvuče asfaltnim slojem. Opozicija lokalnog parlamenta nije podržala izvještaj o radu načelnika za prošlu godinu, uputivši niz kritika na rad opštinskog rukovodstva. Sigurno da izvještaj nije pokazao ništa ono što bi moglo biti interesantno za građane opštine Pale i svakako je za nas odbornike koji smo trebali to danas da usvojimo. Možemo slobodno da zaključimo da nema nijedan realizovan projekat, ne samo u prošloj godini, nego u protekle 4. To je evidentno. Postoji par stvari koje su započete, vidjet ćemo kada će biti završene, da li će uopšte biti završene. Mi smo danas sugerisali da se izmijeni dnevni red na način da se svi pojedinačni zahtjevi za izmjene regulacijonog plana Jahorni sklone sa dnevnog reda iz razloga što smo na januarskoj tematskoj sjednici konstatovali da postoji problem infrastrukture na Jahorni koja je svakako preopterećena postojećim dozvolama i postojećim za izgradnju kapaciteta. Dakle, smatramo da prvo treba donijeti odgovarajući strateški dokument upravljanja Jahornom kako bismo mogli da se izjašnjavamo na ovakve zahtjeve za izmjenu regulacijonog plana ili da opština ponudi konkretne odgovore kada i kako ćemo riješiti probleme infrastrukture koji su u nadležnosti opštine, pa da tek onda izlazimo u susret pojedinačnim zahtjevima koji se tiču proširenja smještajnih kapaciteta. Odbornici Skupštine opštine Pale usvojili su danas i niz inicijativa koje se odnose na proširenje postojećih objekata na posebnom području Jahorina i niz prijedloga odluka o pristupanju izradi izmjena i dopuna regulacionih planova na području opštine Pale.